Alen i njegova supruga osobe su s invaliditetom i svaka pomoć u kući, kažu, dobro im dođe. Zahvaljujući projektu Zaželi posao, pruži podršku, pomoć su i dobili. Gospođa nam je pomagala u svim kućanskim poslovima, jer je nama izrazito teško, budući sami živimo, tako da smo s time zadovoljni. On je samo jedan od članova udruge osoba s invaliditetom Lokomoto, koje su uključivanjem u projekt dobile potrebnu podršku u svakodnevnom životu. Projekt provodi udruga osoba s invaliditetom Slavonski Brod Lokomoto u partnerstvu sa Centrom za socijalnu skrb Slavonski Brod, područnim uredom HZZ Slavonski Brod i udrugom Eko Brezna. Projekt se provodi evo u 30 mjeseci u razdoblju od 25. siječnja 2018. do 25. srpnja 2020. godine. Vrijednost projekta je nešto više od 3 milijuna 496 tisuća kuna. Shvatili smo da bi se ostvarila u stvari misija deinstitucionalizacije i sprečavanje institucionalizacije, potrebno je osobama s invaliditetom pružiti pomoć i podršku u njihovom domu, u kući. Upravo povećanje socijalne uključenosti osoba s invaliditetom u Brodsko-posavskoj županiji bio je jedan od glavnih ciljeva projekta. No pomoć u svakodnevnim obvezama tek je jedna strana priče. Veliki je problem za osobe koje žive sa starijim roditeljima, koje žive sami, imate dosta osoba s invaliditetom koje žive same i onda si možete zamisliti kakva je to kvaliteta života. Kad vam netko dođe u kuću i kad vam pospremi, kad vam skuha, ode u trgovinu, život postaje uredniji, postaje normalniji. Koliko to znači osobama s invaliditetom dobro zna Marina, koja je kroz projekt dobila posao. Radni dan često je, kaže, izgledao ovako. Čišćenje, pomoć znači roditeljima ili samo invalidnoj osobi, znači u čišćenju, spremanju, pripremanju obroka ili čisto jednostavno u šetnju izvest. Znači nekakva socijalna integracija samog korisnika da se druži, da se integrira u društvo. Marina je projektom dobila novo radno iskustvo, a završila i edukaciju za dadilju, čime je unaprijeđen njen radni potencijal, ali i buduća zapošljivost. Provedbom projekta zato je zadovoljna i voditeljica. Mi smo vrlo ponosni. Od planiranih 17 teže zapošljivih žena koje su trebale pružiti podršku za 70 krajnjih korisnika tijekom provedbenog razdoblja pružanja pomoći i podrške prošlo je 106 krajnjih korisnika i 25 žena je bilo zaposleno. Od njih 25, 18 je završilo programe edukacije. Završile su za dadilje, njegovateljice, računalne operatere, tečaje njemačkog i engleskog jezika i cvjećarstva. Kada se podvuče crta, zaključak je da je ovaj projekt opravdao sva očekivanja i ostvario postavljene ciljeve. Za zaposlene žene kao i članove udruge Lokomoto, dobra je vijest da bi se u drugoj fazi programa Zaželi trebao i nastaviti.